Ukrajina je poručila svojim zapadnim sponzorima da ostaje bez municija za neke sisteme protivvazdušne odbrane, to jest da će im ista trajati do kraja marta, objavio je Washington Post, pozivajući se na američke zvaničnike. Prema izvorima Lista, predstavnici Kijeva su sve ove podatke izneli na bezbednosnoj konferenciji prošlog meseca, upozorivši da će nedostatak PVO raketa značajno uticati na život u urbanim delovima Ukrajine, odnosno da će ukrajinske snage moći da gađaju svaki peti ruski projektil, dok su do sad navodno pogađali čak 4 od 5 raketa. Američki zvaničnici koji su govorili za Washington Post upozorili su na katastrofalno stanje ukrajinske vojske i na potencijalne masovne žrtve ukoliko Kijev ne dobije veću vojnu pomoć od Washingtona. Inače, administracija predsjednika Sjedinjenih američkih država Josepha Bidena od oktobra 2023. pokušava da progura paket pomoći vredan 60 milijardi dolara, što uporno sputavaju tvrdokorni republikanci koji zahtevaju povećanje sredstva za obezbeđenje granice sad s Meksikom. Rusija sprovodi veliku raketnu i bespilotnu kampanju protiv ukrajinskih vojnih ciljeva, objekata odbrambeno-industrijskih kompleksa i ključne infrastrukture od jeseni 2022. Ministar odbrane RF Sergej Šojgu ranije je rekao da je cilj napada da se uništi ukrajinski vojni potencijal.